أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Neke neizmjerna hvala uzvišenom stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima kojima nas je obasuo. Prije svega neka mu je hvala na blagodatima upute Kur'ana Kerima, na blagodatima predivne vjere naše dinu Islama, na blagodatima zdravlja, porodice, zajednice, na blagodatima ovih mubarek dana u kojima iščekujemo dolazak mjeseca Ramazan šerifa, blagodatima Allahove milosti, oprosta, spasa od džehennema. Neka je salavat i selam na Allahovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na poslanika u časnu porodicu, vrle ashabe i sve iskrene sljedbenike njegovog sunneta sve do sudnjeg dana. Amin, ja rab. Uz Allahovu dželešanu pomoć, volu i blagoslov u našem današnjem obraćanju ćemo se osvrnuti na opet jednu hudbu Rasulullaha ili govor Rasulullaha Muhammeda alejhi salatu vesselam, a vezan je za mjesec Ramazan šerif i za blagodati koje on u sebi nosi. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu kaže Bismillahirrahmanirrahim Šahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahr falyasumhu. Sadaqallahu al-azim. Mjesec Ramazan šerif je mjesec u kome smo, ili u mjesecu Ramazan šerifu smo započeli objavljivati Kur'an Kerim koji je uputa vjernicima, koji je jasan dokaz pravog puta i rastavljač istine od neistine. Ko bude u ovom mjesecu kod kuće, neka ga u postu provede, kaže stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, ovaj mubarek mjesec ima svoju vrijednost zbog Allahove dželešanuhu riječi koja se počela objavljivati u njemu i zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala u njemu poslao velike blagodati za sve one koji budu u njemu uživali kao vjernici, odnosno provodili trenutke u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala kroz post, kroz ibadete koji su propisani i inače nama kao vjernicima, a pogotovo u ovom mubarek mjesecu. Kaže stvoritelj, ko bude u ovome mjesecu kod kuće, neka ga u postu provede ili neka posti, imperativom nam naređujući da smo obavezni postiti ovaj mubarek mjesec. U ajetu prije ovoga stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je propisao post kao što ga je propisao generacijama ili narodima prije nas, da bismo bili bogobojazni, da bismo dakle kod sebe izgradili nivo bogobojaznosti i svijesti o stvoritelju Allah subhanahu wa ta'ala, jer zaista kroz post, kroz sustezanje od jela, pića i ostalih prohtjeva čovjek kontroliše svoje strasti, kontroliše svoj ego i to u njemu proizvodi takvu imansku energiju da je svjestan o stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala, jača njegov iman, jača njegovo ubjeđenje i naravno postiže te velike duhovne vrline i visine sa kojima se doseći do Allahove dželešanuhu milosti. Allahu poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam u hadisu šerifu kaže: "Idha jaa Ramadan futihat abwabul dženne wa guliqat abwabun nar wa sufidat ash-shayatin." Kada nastupi mjesec Ramazan šerif, otvaraju se sva dženevska vrata, a pozatvaraju se džehennemska vrata i povežu se šejtani. I još, dakle, jedna ili tri blagodati spomenuto u ovome hadisu koje Ramazan šerif sa sobom donosi, znači otvaranje svih dženevskih vrata, otvaranje Allahove dželešanu milosti, dženet otvara svoje vrata da spremno dočeka Allahove iskrene robove, postače, one koji provode ove dane u ibadetu. A džehennemska vrata se zatvaraju, dakle, u mjesecu Ramazan šerifu, kod te neizmjene Allahove milosti ne dozvoljava se džehennemu da prima svoje posjetioce, što bi rekli, i šejtani se povezuju. Nije im dozvoljeno da kao mimo Ramazana rovare među ljudima, da zavode ljude, da bacaju svoje spletke, vesvese, nego u ovom mubarek mjesecu su okovani u okove, povezani i ne mogu mirno rovariti. Jedne prilike Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi wa sallam zadnjeg dana mjeseca Šabana okupio je vjernike i obratio im se sljedećim riječima. Ovaj njegov govor ili hudbu prenosi Selman el-Farisi, čuveni i poznati ashab Rasulullah Muhammed alejhi salatu vesselam, u kome naš milenik
i voljeni poslanik kaže: o ljudi, približio vam se veliki i blagoslovljeni mjesec. Mjesec u kojem se nalazi jedna noć koja je bolja od 1000 drugih mjeseci. Mjesec čiji je post Allah subhanahu wa ta'ala učinio obaveznim, a noćne namaze dobrovoljnim. Ko učini dobro djelo u ovom mjesecu, jednak je onome koji je obavio strogu dužnost fars mimo ovoga mjeseca. Ako obavi strogu dužnost fars u ovom mubarek mjesecu, jednak je onome koji je obavio 70 farzova mimo ovoga mjeseca. U ovom prvom dijelu hudbe vidimo blagodati koje Ramazan šerif u sebi nosi. Dakle, mjesec blagoslovljen, mjesec koji u sebi sadrži noć koja je vrednija i bolja od 1000 mjeseci. Vidite Allahove dželešanu blagodati, da za jednu noć pokornosti njemu, ibadeta njemu, dobrih djela, namaza, zikra, sadake, sve ono što čovjek kao vjernik treba činiti, zarađuje nagradu ili postiže nagradu kao da 1000 mjeseci radi ta djela. 1000 mjeseci kada se pretvori u godine izlazi preko 83 godine. Znači to je jedan nadprosječan vijek u današnjem vremenu. Nadprosječan vijek imamo mogućnost da provedemo u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Takva blagodat nije data ni jednom prijašnjem narodu osim ummeta Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. I imamo takav mjesec, takav nam gost i musafir dolazi, pred nama je i mnogi ljudi nehajno, ne obraćajući pažnju, nemarno, oholo, provode dane Ramazana, ne obraćajući pažnju na njihovu vrijednost, ne posteći, griješeći, staviše griješeći i provodeći vrijeme u dangubi i zabludi, nisu svjesni ovih velikih Allahu subhanahu wa ta'ala blagodati. Mjesec u kojem je post, dakle, naređen, obavezan, a noćni namaz, teravih namaz, dobrovoljan, tačnije sunnet ili praksa Rasulullaha Muhammeda a.s., ali opet ogromne blagodati i nagrade za one koji provedu mjesec Ramazan šerif u ibadetu, odnosno obavljajući teravih namaz. U hadisu Rasulullah Muhammed a.s. kaže u jednom drugom: men sama Ramadana imane vahti saben gufir lehuma taqaddama min dhanbi. Onaj ko provede Ramazan šerif u postu, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. Naravno sa imanom, sa vjerom u Allaha i nadajući se nagradi isključivo od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. U drugom hadisu: men qama Ramadanen imane vahti saben gufir lehuma taqaddama min dhanbi. Onaj ko probdije Ramazan u noćnom namazu, vjerujući u Allaha dželešanu i nadajući se nagradi isključivo od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit ćemo oprošteni grijesi. Znači, za ova dva ibadeta Allah subhanahu wa ta'ala nam garantuje oprost od grijeha. Zato nije idealna prilika, zato nije velika blagodat da grijehe koji se nagomilaju kod nas u toku godine između Ramazana kroz pokornost njemu u ovim mubarek danima obrišemo ili očistimo. Onda vrijednost ramazanskih dana i vrijednost vremena u Ramazan šerifu i blagodati koje on u sebi nosi možemo vidjeti na ovom sljedećem primjeru, gdje dobro djelo koje je onako dobrovoljno, ukoliko se učini u Ramazanu, u ime Allaha, ima vrijednost farza mimo Ramazana. A farz djelo, kao što je namaz, kao što je post, kao što je zekat, ako se obavi u mjesecu Ramazan šerifu, kao da smo obavili 70 farzova mimo Ramazan šerifa. Dakle, jedan dan je vrijedan kao 70 drugih dana. Jedan trenutak ili vrijednost jednog djela učinjeno u ovome mubarek mjesecu kao 70 drugih djela mimo Ramazana. Dakle, ogromne blagodati Allah subhanahu wa ta'ala nam šalje u ovome mubarek mjesecu. Dalje kaže Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi sallam: Ramazan je mjesec sabora, mjesec u kome se trenira strpljenje ili sabor, a nagrada za sabor je džennet. Kroz post, kroz pokornost uzvišenome Allahu subhanahu wa ta'ala, kroz post mi jačamo svoj sabor, svoje strpljenje, jer se ustežemo od zore do zalaska sunca, od jela, pića, ostalih tjelesnih prohtjeva, ustežemo se od gledanja u haram, ustežemo se od govora harama, od slušanja onoga što je besposleno, što je beskorisno. Dakle, jačamo svoj sabor, treniramo svoj sabor, svoju strpljivost, a nagrada za sabor je, kako kaže Rasulullah, džennet i džennetske blagodati.
Ramazan je mjesec dobročinstva, mjesec u kojem se opskrba iskrenog vjernika mnogostruko više uvećava. Mnogostruko se uvećava. Ko u njemu postače iftari, bit će mu oprošteni grijesi, kaže Rasulullah, bit će sačuvan džehennemske vatre i imaće nagradu jednaku nagradi postača, s tim što ni postaču neće biti umanjena nagrada. Vidite, blagodati stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala u mubarek mjesecu kada priredimo iftar postaču, pozovemo ga na iftar, ugostimo ga sa onim što nam je Allah subhanahu wa ta'ala od nafake, od opskrbe podario, podijelimo to sa postačem, imamo nagradu kao i postač, imamo nagradu da nas Allah sačuva od džehennemske vatre i da nam oprosti grije. Subhanallah. Ogromne blagodati koje, dakle, Ramazan šerif u sebi nosi. Na ovu tvrdnju Rasulullaha Muhammeda a.s. prisutni ashabi su upitali Rasulullaha, kaže, Allahov poslanče, nema svako od nas mogućnost da priredi iftar postaču. Znači, nismo u mogućnosti jelo da serviramo kompletno pred postača, a na to Rasulullah Muhammed s.a.v. kaže, ovom nagradom će Allah subhanahu wa ta'ala nagraditi i onoga ko iftari postača sa, kaže, jednom hurmom, sa čašom razvodnjenog mlijeka, dakle pola čaše mlijeka, pola vode naspred da malo razblaži, pa to ponudi postaču, imaće tu nagradu. Ili uopšte sa čašom vode, pitke vode, iftari postača, imaće tu nagradu. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala, neizmjerni darodavac, onaj koji ima neograničenu moć, volju, blagoslov, blagodat, oprost, on dariva onoga ko u ime njega izvrši ovo hajli lijepo djelo, dakle iftari postača. Dalje Rasulullah Muhammed a.s. kaže, mjesec Ramazan je mjesec čija je prva trećina ili čiji je početak Allahova milost, sredina oprost, a zadnja ili kraj, zadnja trećina spas od džehennemske vatre. U ovom mjesecu nastojite da vam dođe do punog izražaja 4 osobine. I kaže Rasulullah, 2 sa kojima ćete zadovoljiti uzvišenog gospodara Allah subhanahu wa ta'ala, a 2 koje su nužno vama potrebne. One 2 sa kojima ćete zadovoljiti Allah subhanahu wa ta'ala jeste konstantno ili što više izgovaranje riječi la ilaha illallah. Svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha dželle šanuhu. Ašhadu an la ilaha illallah ili la ilaha illallah. Stalno svjedočiti i ponavljati nema drugog Boga osim jednog jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala. Na taj način ćemo raspoložiti svoga stvoritelja, zadovoljiti svoga stvoritelja. On će se ponositi nama pred ostalim stvorenjima, naročito pred melekima, jer kaže, ovaj moj rob me veliča, slavi, hvali me. I nastojimo da u ovim mubarek danima što više izgovaramo riječi ašhadu an la ilaha illallah ili la ilaha illallah, da bismo se približili stvoritelju, da bismo ga zadovoljili, raspoložili i da bi nam ukazao svoju milost. I drugo djelo sa kojim ćemo zadovoljiti stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala jeste istigfar. Tražiti oprosta za naše grijehe. Jer Allah subhanahu wa ta'ala voli kada ga mi molimo za oprost. Naređuje nam teubu, naređuje nam pokajanje, naređuje nam da tražimo oprosta od njega. On je gafur rahim, on je milostivi, onaj koji prašta, voli da oprašta svojim robovima. Naravno, samo mi treba da tražimo oprosta. I poslanik Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, stvorenje koje je bilo bezgriješno, Allahov miljenik, da bi nama ostavio emanet i pokazao, po 70 puta bi dnevno činio taubu istigfar. Tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala oprost, a mi nehajno, bahato, nemarno, oholo, zaboravljamo na stvoritelja, ne odazivamo se njegovom pozivu, ne tražimo oprosta, a grešni smo svakog dana, grcamo u grijesima, koji smo svjesni i koji nismo svjesni. Naravno, ne treba tako raditi, nego treba iskoristiti ove mubarek dane i što više teubi istigfara, da bi nam Allah subhanahu wa ta'ala ukazao svoju milost. I kaže, 2 osobine koje su nužno potrebne vama samima, jeste tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala da vam podari dženet, a da vas spasi od džehennema. Dakle, ono što je naš konačan cilj, što je naš krajnji cilj, što je
u suštini krajnje odredište kome trebamo stremiti, za čim trebamo čeznuti, za čim se trebamo truditi, jeste da zadobijemo Allahu dželešanu milosti da nas uvede u lijepi džennet, a da nas spasi džehennema, džehennemske provalije, džehennemskog azaba, bezdana u paklu, u vatri, neuzubillahi ta'ala. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas sačuva od džehennema. Ko u ovom mubarek mjesecu nahrani postača, kaže Rasulullah Muhammed a.s. napoji nahrani postača, Allah dželešanu će ga napojiti sa moga hauda, sa moga izvora na sudnjem danu, tako da neće osjetiti žeć sve dok ne uđe u džennet. Na sudnjem danu kada ćemo svi biti u teškom halu iščekivanja suđenja, pa onda polaganja ispita za sva svoja djela, kada će se mnogi ljudi kupati od straha u svome znoju, pa se, kako se navodi, neki do članaka, neki do koljena, neki do pojasa, neki do guše u svome znoju se kupati od straha pred stvoriteljem i pred polaganjem računa. Allah subhanahu wa ta'ala će postače i one koji nahrane postača, napoje postače, napojiti sa vrela Rasulullaha Muhammeda a.s. i neće osjetiti žeđ sve dok ne uđu u džennet, a onda tamo zna se kako je uživanje, kakve su ljepote, kakve su blagodati. I to je pravi uspjeh, to je vječnost u rahatluku kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za iskrene vjernike i one koji budu izvršavali njegove naredbe, a čuvali se njegovih zabrana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam omogući da u zdravlju, rahatluku, toplini svoga doma dočekamo ovaj mubarek mjesec Ramazan šerif, da ga na ispravan i na najbolji mogući način iskoristimo, dakle sve trenutke ovoga mubarek mjeseca iskoristimo u pokornosti stvoritelja Allahu subhanahu wa ta'ala, da se što više družimo sa Allahovim dželešanu govorom, učeći Kur'an i Kerim, proučavajući ga i čitavajući ga, zikreći i veličajući Allaha subhanahu wa ta'ala, da nam jezik bude zaokupljen zikrom, da nam se srce puni imanskom energijom, čistom imanskom energijom, koja treba da nas štiti i čuva od svih grijeha i nakon mjeseca Ramazan šerifa. Molim njega uzvišenog da bude zadovoljan s nama i da nam u ovom mubarek mjesecu ukaže njegove blagodati kroz milost, kroz oprost i kroz spas od džehennema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.